Po prvi put u Novom Pazaru, a 11. put za redom, organiziran je sajam preduzetništva. Nešto novo o čemu mladi biznismeni sanjaju. Osim velikog broja štandova iz cijele Srbije, na sajmu se našao i štand Internacionalnog univerziteta u Novom Pazaru. Dijeleći savjete od strane svojih stručnjaka, Internacionalni univerzitet u Novom Pazaru imao je za cilj približiti ideje, ali i način realizacije uspješnog preduzetništva. Danas se ovdje održava sajam preduzetništva. Drago mi je što je Internacionalni univerzitet jedan od izlagača ovdje na sajmu. Šta je naš cilj ovdje danas? Naš cilj ovdje danas je da približimo preduzetničke projekte ljudima koji žele time da se bave. Jer uglavnom su ljudi imaju pogrešnu informaciju o tome koliko im zaista novca treba, koliko im treba ljudi zaposleni, koliko je to teško itd. A mi se trudimo da im to maksimalno pojednostavimo, da oni imaju pristup da to mogu da ostvare, jer zaista mogu i mala preduzeća su čudo, jer vi ako zaposlite sebe, svoju porodicu, vi na taj način omogućavate da jedan krug ljudi, desetak ljudi živi sa jednim projektom koji se relativno lako organizuje, a što je najvažnije, ovdje se i nude mogućnosti da to nešto bude kroz grant, da to bude novac bez kamate, da to bude način na koji vi to možete lakše da organizujete sa novcem koji ne morate da vratite i koji vraćate po izuzetno dobrim uslovima. Velika posjećenost građana ovom sajmu dokaz je kolika je značajnost preduzetništva, pogotovo u Novom Pazaru koji je oduvijek imao potencijal uspješnog preduzetništva.